Ustav Srbije niti brani niti dozvoljava obaveznu vakcinaciju, što ostavlja prostor za tumačenja. U Ustavu piše, fizički i psihički integritet je nepovrediv. Na ovaj član se između ostalog pozivaju protivnici obavezne vakcinacije. Ljudski život je neprikosnoven, član je na koji se pozivaju oni koji smatraju da je obavezna vakcinacija u skladu sa Ustavom, jer nevakcinisani ugrožavaju druge. Ključna polemika se vodi oko toga koja je prava moguće suspendovati zbog sprečavanja širenja zarazne bolesti. Greška je misliti da prava koja su i slobode koja su predviđene Ustavom, da su ona apsolutna i da se ni u kojoj situaciji ne mogu ograničavati. Mali je broj takvih prava i sloboda koje ne podlažu bilo kakvim restrikcijama i ograničenjima. Kada je u pitanju javno zdravlje? Recimo, kada je u pitanju javno zdravlje, tu postoji sijaset, jel, da, sloboda koja mogu da se ograniče, uključujući i ovo, recimo, koje bi se ticalo nekakve, jel, slobode izbora ili slobode ili zaštite, ne znam, fizičkog integriteta. Obično su to neke slobode koje se targetiraju kao potencijalno ugrožene takvom jednom meru. Profesor Pravnog fakulteta u Novom Sadu Slobodan Orlović smatra da bi obavezna vakcinacija bila u suprotnosti sa Ustavom, ali naglašava da to ne znači da je antivakser. Svaki čovek po Ustavu ima pravo na svoj stav, odnosno na svoje uverenje. Ako ja smatram da mi vakcinacija ne treba, odnosno da mi ona neće pomoći, niko ne može da me razuveri, bar po Ustavu, dakle ja imam pravo da ostanem pri svom svakako uverenju. Postoji zaštita fizičkog i psihičkog integriteta i svakako da bi nekakva prinudna vakcinacija bila jedan atak ili napad na čovekovo telo i čovekovu psihu. Dok se vodi polemika oko toga da li bi obavezna vakcinacija bila u skladu sa Ustavom ili ne, takvu mogućnost predviđa Zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. U slučaju pojave epidemije zarazne bolesti utvrđene u članu 32 stav 3 ovog zakona ili druge zarazne bolesti, može se odrediti i preporučena ili obavezna vanredna imunizacija protiv te zarazne bolesti za sva lica, odnosno za određene kategorije lica, ako se utvrdi opasnost od prenošenja te zarazne bolesti. Po zakonu, obaveznu vakcinaciju aktom može da naredi ministar, u skladu sa preporukama Svetske zdravstvene organizacije, na predlog Zavoda za javno zdravlje i uz saglasnost Komisije za zaštitu stanovništva od zaraznih bolesti. Zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti dopušta mogućnost da se pod određenim uslovima uvede obavezna vakcinacija delova stanovništva ili celokupnog stanovništva. Da li bi to bilo u skladu sa Ustavom, ponavljam, ima oprečnih mišljenja. Moje je uverenje da bi takva jedna mera bila apsolutno u skladu sa Ustavom. Dok se stručnjaci spore oko toga šta bi bilo u skladu sa Ustavom ili ne, predstavnici vlasti nemaju dilemu. Mesecima tvrde da obavezna vakcinacija svih punoletnih građana nije opcija jer to brani, kako kažu, Ustav Srbije. Ja se inače zalažem ili zalagao bih se da nije Ustava Srbije koji me i nas po tom pitanju ograničava, zalagao bih se za apsolutno obaveznu vakcinaciju. Zbog Ustava Srbije to ne možete da uradite. O tome šta je u skladu sa Ustavom, a šta ne, mišljenje mogu da imaju svi, i profesori, i predsednik, i građani. Konačnu reč može da da samo Ustavni sud, ali ih o tome još niko nije pitao. U Srbiji već postoji obavezna vakcinacija za svu novorođenu decu i to sa 6 vakcina, o čemu se Ustavni sud već izjašnjavao. U tom slučaju je odlučeno da obavezna vakcinacija nije protivna Ustavu.